Ti još neke druge zemlje iz Evropske unije, na što su negiranjem odgovorili iz same unije? Pa, sa jedne strane, očigledno da crnogorski građani vjeruju u Evropsku uniju. Ja zaista vjerujem i vjerujem da će se taj projekat održati i da je to jedan od najvećih mirnodopskih projekata u istoriji. A sa druge strane, porast evroskepticizma jeste fakat u Evropskoj uniji. Ne samo na konto razlike između starih i novih članica i na konto velike razlike između ovih mediteranskih država na jugu, skandinavskih država i drugih država na sjeveru, nego samo po pitanju prosto razlike u razvoju. Taj evroskepticizam zaista je u Evropskoj uniji prisutan, što ne znači da ta kriza neće biti na adekvatan način eventualno riješena. Ali sa jedne strane, Evropskoj uniji može znači ovaj optimizam koji iz Crne Gore šaljemo, bez obzira što se radi o jako maloj državi, malom broju stanovnika, ali čini mi se da može biti jako interesantna na opet input po pitanju jedne države koja je kandidat. Jeste i njihova glavna ta premisa, Maksima, da Evropska unija živi, da politika proširenja je najbolja koju su do sada imali i da ona mora da traje. Da, to je najuspješnija i politika. Ali sa druge strane, postavljam pitanje da li zaista građani objektivno posmatraju proces. Ja kao građanka jesam za i vjerujem prosto i za ulazak sam i vjerujem u opstanak projekta Evropske unije, ali čini mi se da je jako važno objektivno pristupati ovoj priči. U smislu, jasno mi je da se građani ne bave mnogo možda dublje ovom problematikom, ali je jako indikativno zašto ovako